ja sam Aleksandar Manojlović i učit ću vas kako se radi 180. Prvo, morate znati koja noga vam je napred, jer to ovisi u koju stranu ćete se okretati. Ako vam je desna noga napred, onda se vrtite u lijevu stranu. Ako vam je lijeva noga napred, onda se vrtite u desnu stranu. Druga stvar bitna kod 180 je vožnja unatrag. Kod okreta pri vožnji unatrag je bitno da imate kontrolu nad volanom. Ako se okrećete u desno, volan prvo mora ići u lijevu stranu i onda ga naglo trznete u desno. Za bunnyhop 180 prvo morate znati bunnyhop i to je bitno da vučemo rukama gore, ali i izaberete stranu koja vam paše i skočite bunnyhop. Glava mora gledati u stranu u kojoj se okrećete i probajte se okrenuti za 180 stupnjeva.